Vekna pšeničnog bijelog hljeba od 500 do 600 grama koju ste do juče plaćali 50 centi, od danas u gotovo svim prodavnicama i pekarama košta 65 centi. Građanima sa niskim zaradama i penzijama ovo uz sva ranija poskupljenja namirnica teško pada. Nije dobro. Nije dobro. Mala primanja, penzije ne idu, staju. Kada je velika penzija, pa ajde, 150 eura ne može komunalija, nešto ostalo. Jeste sigurno udarac veliki, jer znači 15 centi puta 30, to je 4,5 eura i zavisi ako neko koristi više hljebova dnevno. Znači sigurno jeste udarac građana. I to, pa i gorivo, i sve će sad ići gore, sve će poskupiti. Oni su badava podigli plata i penzije, opet će to sve da se anulira ovim poskupljenjima. Znači ništa od toga. Ima i onih koji su se sa sve češćim poskupljenjima pomirili. Pa šta ćemo, mora se dalje, ništa drugo. Je li to značajno poskupljenje? Pa dobro, kad je poskupilo brašno, mora i hljeb. Nije za sada, pa sa koliko će biti dalje, ne znam. Uniji slobodnih sindikata kažu da država ne smije da dozvoli nove skokove cijena, a poskupljenje osnovne vekne hljeba gotovo za trećinu ovako komentarišu. Definitivno da je to ne samo udar na standard, nego i dovodi u pitanje, kako bih rekao, i neku osnovnu egzistenciju jednog velikog broja domaćinstava koje su na granici tog, da kažem, stope siromaštva. Ono na čemu će insistirati Unija slobodnih sindikata Crne Gore, a pretpostavljam da će tu politiku pratiti vlada, da se ne desi neko nesrazmjerno povećanje ili neko neopravdano povećanje bilo koje robe, cijene robe ili usluge. Ukoliko bi došlo do nekog jačeg inflatornog kretanja, onda bi se moglo desiti da se značajno minimizira ovo što smo imali kao pozitivno efekat Evropa sad. Upravo zbog očekivanja da će se inflacija nastaviti uslijed rasta cijene hrane na globalnom tržištu, predviđeno je povećanje zarada, poručuju iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Podvlače da imaju plan, makar kada su u pitanju osnovne životne namirnice. Ukoliko bude potrebe, vlada će biti aktivna u izradi zakona i drugih akata u pravcu zaštite unutrašnjeg tržišta, koristeći se pritom mehanizmima i rješenjima koje se koriste i u zemljama Evropske unije, uvažavajući ograničenja koja postoje. Sa tim u vezi, Ministarstvo ekonomskog razvoja je planom aktivnosti za 2022. godinu predvidjelo izmjene i dopune zakona o unutrašnjoj trgovini na način koji bi omogućio određene zaštitne mjere kada je u pitanju politika cijena osnovnih životnih namirnica. A cijena osnovne vrste hljeba je, saglasnošću predstavnika industrijskih pekara i velikih trgovačkih lanaca, dostigla 65 centi. I to nakon što je 31. decembra istekla vladina odluka o zamrzavanju cijene te namirnice. Tek ponegdje, kod malih proizvođača, još se može naći za 50 centi. Mada je gazda rekao ovih dana vidjet će, trebalo bi ovih dana, vjerovatno će i oni korigovati cijene kao i svi ostali, ali nekoliko dana neće još to uraditi. Iz Ministarstva ekonomskog razvoja podsjećaju da su tokom pregovora sa pekarima uvažili povećanje cijena brašna i goriva, ali i da su pekarsku industriju pozvali na snažnu društvenu odgovornost. Podsjećaju i da je stopa PDV-a na hljeb 7%, te da je značajno manja od opšte od 21%, zbog čega su sugerisali prilagođavanje maloprodajne marže pekara i trgovaca kako bi cijena vekne osnovnog hljeba bila prihvatljiva za sve građane.